Një start me humbje I kampionatit. Ju vjen keq? Dhe është dhe në izgubio danas. Pa para nešto, prva utakmica. Neđa partet, Još ne znamo šta je kako. vidiš kako je novce. A kako čujem iz priče da je ovo najmir skvadra u našu kategoriju. Kada vi to nešto da I ona nuk është keq. Onda nije neki problem veliki. Kada I problemi maca. A što se tiče utakmice, Me fol për neshin, Jona skvadra ma mirë futu në neshin. hymjet neshes kena lytë ma mirë. Ka 2-3 shanse, 2-3 raste kena pas, nuk jepi go nuk ne gol fut. iku neshin. Iku neshet, ne dhe 2 raste. Profesor, jeni I kënaqur në skuadrën që keni në dispozicion, arrini të cilën Jeli zadovoljen za igra që është ima na tim sa. Jesam zadovoljan sam ja sa ekipom, nije to problem. Ali moraju još da se odnose profesionalno prema utakmici. Oni shvaćaju ovo kao neka igra, kao zabava. Ovo nije igra, ovo nije fudbal. Ovo je profesija, moraš da se baviš profesionalno. Çfarë presim nga pasanja ndeshjit e ardhshme? Çekaš za Basane za sljedeće utakmice. A ništa, probat ćemo da se spremimo najbolje što možemo. Munda nam pregaditi na vonj čat munda nas kako. Normalno da bi nam došla neka pobjeda dobro zbog ekipe. Ova pa fitojmë se të fundjellë të Yes, ekipit. da krenemo dalje, ali ja mislim ima vremena. Koliko mogu da vidim, nema neke velike razlike. Kërti diferenca madhe. Ako budemo malo napredovali u igri kao profesionalci, Që se lusim fisi profesionista da možemo nešto da napravimo. Diçam me rregullu me marrë diçam. Prandaj,